Milorad Dodik, srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine, najavio je da će Narodna skupština do kraja ove 2021. godine donijeti zakon o uspostavljanju Visokog sudskog i tužilačkog savjeta Republike Srpske. Nedavno je Narodna skupština Republike Srpske donijela odluku o povlačenju saglasnosti Republike Srpske za prenos nadležnosti na BiH, a među njima je ovlasti iz pravosuđa. Prema riječima Milorada Dodika, Visoki sudski i tužilački savjet Bosne i Hercegovine je van ustavno tijelo, te je naveo da u Ustavu ne postoji nadležnost BiH za pravosuđe. Visoki sudski i tužilački savjet su okupirali muslimani, oni su preuzeli dominaciju i oni žele sada putem tog Visokosudskog tužilačkog savjeta i suda Bosne i Hercegovine, koji je opet neustavan, koji čak nema ni saglasnosti Republike Srpske da se formira sud i tužilaštvo, nego je to unilateralno urađeno. Dakle, oni žele da sada modeliraju čitav politički sistem. Mi ćemo do kraja ovog mjeseca imati na dnevnom redu Narodne skupštine zakon o uspostavljanju Visokog sudskog tužilačkog savjeta Republike Srpske. Vraćamo to ustavne okvire, mi ćemo to djelovati. Naravno, prijetnje koje dolaze meni lično o nekim vrstama sankcija, mislim da nisu razumne. Prema nekim informacijama, tužilaštvo BiH priprema predmet za protivustavno djelovanje. Tim povodom Željka Cvijanović, predsjednica Republike Srpske, istakla kako nema te informacije, niti šta radi tužilaštvo BiH, ali je napomenula da zna šta rade institucije Republike Srpske. Ona je još naglasila da u Srpskoj znaju šta piše u Ustavu, te da ne postoji ništa što bi bilo usmjereno protiv Bosne i Hercegovine. Mi mislim da je ovo velika sramota da se svugdje širom svijeta, dakle, plasira takva teza kako se ovdje vode neke secesionističke aktivnosti, jer ih nema nikakve secesije, nema nikakvog separatizma, nema nikakvog ugrožavanja teritorijalnog integriteta. Ovdje ništa ne postoji što je usmjereno protiv Bosne i Hercegovine, ali jeste usmjereno da dođemo do toga da se malo bolje razumijemo da postoje neki međunarodni akti, da postoje neki domaći akti i konačno da preispitamo efikasnost određenih stvari, da vidimo šta je to najbolje za naš zajednički život. Na odluku Narodne skupštine Republike Srpske o povlačenju saglasnosti za prenos nadležnosti oštro su reagovali stranke demokratske akcije, čiji je predsjednik Bakir Izetbegović zatražio reakciju tužilaštva Bosne i Hercegovine. Tako da očekujemo da tužilaštvo krene u tom smjeru, da nas na vrijeme zaustavlja ovakve aktivnosti. S druge strane, također čuli ste da smo zadužili funkcionare SDA koji su po Ustavu ovlašteni za pokretanje postupaka, da krenu sa pokretanjem postupaka za zaustavljanje ovoga što se pokušava vratiti u Narodnoj skupštini RS-a. Narodni poslanik Nebojša Vukanović izjavio je kako je dobio poziv od tužioca da treba da dođe u tužilaštvo Bosne i Hercegovine kako bi dao izjavu u svojstvu svjedoka, a povodom istrage koja je navodno otvorena protiv čelnih ljudi vladajuće koalicije, povodom odluke koje su donesene na nedavno održanoj posebnoj sjednici parlamenta Republike Srpske. I ja vjerujem i ostali poslanici Narodne skupštine će biti pozvani u tužilaštvo da daju iskaz kao svjedoci. Vrlo je opasno poigravanje i vrlo je opasno to što Milorad Dodik radi. On ne smije da se igra i da žrtvuje zarad svojih interesa Republiku Srpsku, cijeli narod i sve građane ove napaćene republike i napaćene zemlje, jer previše tumaramo i previše smo toga proživjeli. Ne može jedan čovjek biti iznad države i iznad naroda. Najave o povlačenju nadležnosti Bosne i Hercegovine na nivou Republike Srpske uslijedile su nakon što je bivši visoki predstavnik Valentin Incko zabranio negiranje genocida. Nakon te njegove odluke, političari iz Republike Srpske počeli su sa bojkotom rada državnih institucija. Za televiziju Sahar iz Banja Luke, Slobodan Babić.